Skenirane ili dizajnirane grafičke fajlove neophodne za izradu headera, footera, pečata i potpisa snimite u jednu fasciklu u okviru sekcije Slike. Slike pripremite u JPG ili PNG formatu. U našem primjeru su to skenirani potpis odgovornog lica, skenirani pečat firme i skenirani logo firme. Zatim skenirani ili pripremljeni podaci iz registra, matični broj, šifra delatnosti i PIB, skenirani QR kod sa osnovnim podacima o preduzeću, pripremljen ili skeniran footer i pripremljeni ili skenirani podaci sa adresom, telefonima i e-mailovima preduzeća. U vašem primjeru broj potrebnih fajlova može biti veći ili manji. Da preuzmete šablone za izradu grafičkih fajlova potrebnih za štampu dokumenata, unesite u vaš internet pretraživač adresu calculus_portal.rs. Iz glavnog menija sajta portala potvrdite stavku Preuzimanje. Na stranici za preuzimanje fajlova pronađite sekciju pod nazivom Preuzmite fajlove za izradu memoranduma. Klikom na link Grafički fajlovi za brzu izradu logotipa, footera, pečata i potpisa započet će proces preuzimanja zipovanog fajla koji kod različitih pregledača može biti nešto drugačiji nego u našem primjeru. Iskopirajte fajl logo.zip iz sekcije Download desnim klikom miša i u okviru kontekstnog menija odaberite stavku Copy. Pređite na sekciju Documents. U okviru ove sekcije pronađite i otvorite fasciklu Calculus. Zatim pronađite i otvorite fasciklu Calculus 12. Pronađite i otvorite fasciklu Print Forms. Premestite fajl logo.zip u fasciklu Print Forms desnim klikom miša i iz kontekstnog menija izaberite stavku Paste. Raspakujte fajl logo.zip u istu fasciklu. U fasciklu Print Forms dodata su 4 nova fajla sa ekstenzijom BMP. Blanko fajl za footer.bmp, blanko fajl za izradu headera logo.bmp, pečat.bmp i blanko fajl za potpis, potpis.bmp. Za obradu grafičkih fajlova koristite program za crtanje Paint. U sekciji Documents fascikla Print Forms sadrži blanko BMP fajlove. Ova fascikla sadrži sve fajlove potrebne Calculusu 12 za pravilan prikaz štampi. Učitajte u Paint fajl logo.bmp. Podesite radnu površinu Painta kako biste vidjeli kompletnu sliku logo.bmp. Učitajte prvi grafički element u fajl logo.bmp klikom na listić Home. Kliknite na dugme Paste, a zatim na stavku Paste From. Otvorite sekciju Pictures, koja sadrži sve potrebne grafičke elemente za izradu headera. Učitajte prvi element grafike. U našem primjeru je to skenirani logo firme .jpg. Postavite logo na željeno mesto. Ponovite ovaj postupak za svaki grafički element vašeg dizajna. U ovom primjeru postavit ćemo još i fajl koji sadrži adresu preduzeća, telefone i e-mail. Zatim fajl koji sadrži podatke o registraciji preduzeća, matični broj, PIB i šifru delatnosti. Možete postaviti i QR kod koji sadrži osnovne podatke preduzeća za digitalno očitavanje. Snimite fajl logo.bmp.
Proverite dimenzije fajla logo.bmp koje moraju biti 2185 x 503 piksela. Otvorite fajl footer.bmp i kao u prethodnom primjeru pristupite dizajniranju. Važno je znati da footer nije obavezan element štampe. Snimite fajl footer.bmp. Fascikl print forms sadrži završene fajlove logo.bmp i footer.bmp. Otvorite u Paintu i fajl pečat.bmp kako biste učitali skenirani pečat preduzeća. Pozicionirajte pečat tačno na sredinu bez obzira kakvog je oblika, okruglog ili četvrtastog. Snimite fajl pečat.bmp. Pečat također nije obavezan element štampe i može se uključiti kao opcija na štampi. Otvorite u Paintu i fajl potpis.bmp kako biste učitali skenirani potpis odgovornog lica. Pozicionirajte skenirani potpis tačno na sredinu. Snimite fajl potpis.bmp. Sada fascikla print forms sadrži sve neophodne fajlove za štampu dokumenata. Pokrenite Calculus 12 i iz glavnog aplikacionog menija pozovite aplikaciju Trgovina. Prijavite se i kliknite na taster Potvrdi. Iz glavnog menija birajte opcije programa. Izaberite listić sa nazivom Mape. Za prijavu headera programu kliknite na ikonicu fascikle polja, logotip preduzeća. U novootvorenom dijalog prozoru kliknite na fajl sa nazivom logo.bmp, zatim na taster Potvrdi. Za prijavu footera programu kliknite na ikonicu fascikle polja, footer preduzeća. U novootvorenom dijalog prozoru kliknite na fajl sa nazivom footer.bmp, zatim na taster Potvrdi. Za prijavu potpisa programu kliknite na ikonicu fascikle polja, potpis preduzeća. U novootvorenom dijalog prozoru kliknite na fajl sa nazivom potpis.bmp, zatim na taster Potvrdi. Za prijavu pečata programu kliknite na ikonicu fascikle polja, pečat preduzeća. U novootvorenom dijalog prozoru kliknite na fajl sa nazivom pečat.bmp, zatim na taster Potvrdi. Obavezno kliknite na taster Primeni kako bi promjene bile snimljene. U dijalog prozoru opcije birajte listić Štampe. U okviru ovog prozora podešavaju se opcije štampe i izgleda štampanih dokumenata. Na liniji tastera kliknite na ikonicu za obradu dokumenata Faktura. U podprozoru Dokumenti Faktura kliknite na taster Nađi. Na liniji alata kliknite na taster Print.
U otvorenom dijalog prozoru iz padajućeg menija izaberi dokument, birajte stavku Faktura. Kliknite na taster Pregled, uvećajte pregled i uverite se da li su svi prikazi vidljivi. Klikom na taster Odustani, zatvorite dijalog prozor štampe. Za dalja podešavanja iz glavnog menija birajte opcije programa. Izaberite listić štampa i podesite opcije štampe prema vašem zahtevu. Zatim potvrdite promjene klikom na tastere Primeni i Potvrdi. Na liniji alata kliknite na ikonicu Print, kako biste u okviru dijalog prozora Dokumenti za printer proverili izgled dokumenata za štampu posle promjene opcija na štampi dokumenta. Ukoliko ste zadovoljni izgledom štampanog dokumenta, ovim su sva podešavanja Kalkulusa 12 završena i možete zatvoriti aplikaciju Trgovina.